Rim, prvo stoljeće. Vječni grad ima više od milijun stanovnika. Središte je to moći i kulture staroga svijeta. No, blagostanje u Rimskom carstvu ne traje vječno, a svi putovi koji vode u Rim pod sedam brežuljaka doveli su i razne osvajače te bolesti poput kuge, koje su brže od mača krojile demografsku sliku na Apeninskom poluotoku. U 16. stoljeću Rim je samo blijeda kopija nekadašnje slave. Svega 15.000 stanovnika, grad koji živi na ruševinama. No, jedan je čovjek sve to promijenio. U samo 5 godina izgradio je novi Rim. Ovo je priča o njemu. Graditelj Rima. Papa s Jadrana. Bazilika di Santa Maria Maggiore, Bazilika Svete Marije Velike, jedna od četiri papinske bazilike u Rimu. Najstarije je to Marijansko svetište na zapadu. Crkvu su u 4. i 5. stoljeću gradili Papa Liberije i Papa Svetac, Siksto III. A potkraj 16. stoljeća nadogradio ju je njegov nasljednik po imenu, ali ne i u svetosti, Felice Peretti, Siksto V. Upravo njegov grob, koji se nalazi u ovoj bazilici, početna je točka našeg putovanja. Ko je bio Siksto V? Jedan od najkontroverznijih papa u povijesti katoličke crkve. Papa koji nikoga nije ostavio ravnodušnim. Due caratteri titanici, come Michelangelo e Sisto V, e questa amicizia rimase profondamente legata per sempre. E quindi per tutto il tempo che il Peretti fu qui, fu frequentato da Michelangelo. Poi Felice Peretti diede un grande segno della sua amicizia per Michelangelo, anche quando divenuto Papa, dopo anni e anni che la cupola di San Pietro disegnata da Michelangelo non era stata costruita, tre papi precedenti non avevano avuto il coraggio, la forza o l'interesse di farla finalmente costruire, Sisto V immediatamente decise che doveva essere costruita, proprio per ricordare e onorare la memoria di Michelangelo.